kada je riječ o talentovanim sportistima, zaista ne treba puno povoda da dođemo do njih, da gostujemo kod njih i uvjerimo se u kvalitet njihovog rada. Ali evo, neka povod za posjetu Kajakanu klubu Trebišnica bude podatak da su na tradicionalnom 26. kupu Runovića, koji je održan na rijeci Vrljici u opštini Imotski, bili ubjedljivo najbolja ekipa. Oni su najbolji i u BiH, a sljedeća stanica je Republika Srbija, gdje i dalje pokušavaju da se uvrste u sami vrh. Ali evo kako to izgleda iz ugla njihovog trenera. Vule Pantović je sa nama. Splav se ljulja, Vule. Navikli smo. Jeste li navikli na to? Navikli smo. Ljuljanje nam je svakodnevnica. Ljuljamo se u čamcu, ljuljamo se pri ulazku u čamac. Za nas je ovo normala. Znači, kod vas kad je mirno, nije normala. Samo da ne trese zemljište. Evo nas u jednom zaista lijepom ambijentu na obali rijeke Trebišnice, ili možemo slobodno reći na Trebišnici. Kako je situacija kod vas u klubu? Vidimo da iz dana u dan napredujete, da će doći dan, ja se nadam, vrlo brzo kada nećete imati konkurenciju na nivou BiH. Pa mi već zvanično 2 godine smo državni prvaci Bosne i Hercegovine. Zaredom, tako da što se tiče konkurencije u BiH, to smo već prevazišli. Sada nam je sljedeće što pokušavamo da budemo što bolji u zemljama regiona. Znači, radi se o Srbiji gdje smo bili prije nekih 10 do 15 dana na takmičenju gdje smo uzeli medalje i ostvarili odličan rezultat. A momci iz Srbije, juniorska reprezentacija, trenutno na Evropskom prvenstvu uzela 3 zlatne medalje, tako da samo da se znao kakvom kvalitetu se radi kajaka u Srbiji. Mi svakodnevno treniramo, zato ljetni period, mada mi treniramo i zimi. Ovo je samo kulminacija nekih naših napora koji smo radili tokom čitave godine. To se tek sada vidi jer sada nam je jek sezone što se tiče takmičenja. Obično tempiramo formu za državno prvenstvo. Ove godine državno prvenstvo nam je krajem ovoga mjeseca jula. Nadamo se da ćemo tu da ponovimo uspjeh. Tu ima veze i brojnost članova, naravno, kada se radi o državnom prvenstvu i bodovanju. Što se tiče medalja, tu očekujemo stvarno da dominiramo u svim konkurencijama. Da li ćemo uspjeti ponovo da odbranimo prvo mjesto u Bosni i Hercegovini, vidit ćemo. Konkurencija je nešto što ste navikli da pobjeđujete, a sada da pričam malo o vašem odnosu prema rivalima u Srbiji, s obzirom da je Srbija spada, kao što ti reče, jedan evropski vrh. Mi imamo dobre uslove, a to i ljudi iz Srbije kažu ovdje. Znači, mi možemo, čini se, možda i duže trenirati nego oni tokom godine. Pa možemo. Možemo da duže treniramo. Radi se o nekih mjesec i po do 2 dana. Međutim, to nije sada presudno. Nije presudno što se tiče kajaka, što se tiče vode, jer moramo da kombinujemo i treninge u teretani, to jeste treninge snage i trčanje u tome periodu, tako da ne bi došlo do prezasićenosti veslanjem. Bolje je da smo u tome nekom periodu do februara, da smo u teretani, recimo od decembra do februara. Inače, u Trebinju se može veslati pola januara što se tiče klime. Mi imamo odavde iz Trebinja, a to mnogi ne znaju, prvog olimpijca koji je iz Trebinja, ili prvi, ili među prvim, Radoje Đerić koji je odavde otišao, je li tako? Možemo se sa tim slobodno pohvaliti. Da, taj sport to je veslanje, to nije kajak. Ali je riječni sport. Riječni je sport i on je počeo ovdje da trenira, to jeste tačno. Onda je prešao u Partizan. Prešao je u Partizan za Srbiju i napravio odličan rezultat. Tako da onaj, stvarno imamo što se tiče uslova, imamo odlične. Konkurencija nam je dobra, puno nam znači što dolaze iz Srbije reprezentacija ovdje na pripreme. Znači, djeca malo vide kako se to dešava, šta se radi. Očekujemo iduće godine da ćemo da priključimo makar 2-3 takmičara toj reprezentaciji. Oni obično dolaze kraj januara, početak februara, budu na Goričkom jezeru, ipak tu ima malo vjetra, malo je hladno. Mi smo još malo osjetljiviji nego oni. Njima je ovo, mi smo navikli na ovu klimu, oni su navikli na malo oštriju, tako da kad oni dođu ovdje, dosta je to drugačije njima. Da, ali možemo li sada pričati o putu i prohodnosti veslača iz Trebinja ka evropskim, svjetskim, prvenstvenim olimpijskim igrama? Koliko je to daleko za nas? I da li postoje neke norme koje se moraju ispuniti? Naravno, norme postoje. Ovo je sport vezan za atletiku, znači zna se tačno koja distanca i koliko vremena treba da bi se izveslala ta distanca.
i to je jedini uslov da se ode na olimpijske igre. Trenutno smo daleko. Trenutno smo daleko da bi došli na olimpijadu sa nekim predstavnikom koji je zaslužio da uđe tu. Imamo jednog sportistu koji nije više ni perspektivni, ni talentovan, nego je pravi sportista koji je državni prvak Srbije u svojoj kategoriji. A to je? To je Marija Kurtović. Ona je 2011. godište, ali ona je neprikosnovena u svojoj kategoriji. Ona je napravila baš veliku razliku, tako da već za nju ima neko interesovanje da ode za Srbiju. E sada, koliko ćemo mi moći da pružimo njoj da ona ostane tu kod nas, da predstavlja ipak naš grad, da predstavlja našu državu, Republiku, ali ipak i naš grad, da predstavlja da to ne bude otišla u redu iz Trebinja, ali valjalo bi da ode kao reprezentativac Bosne i Hercegovine. Da mi mognemo to da ispravimo, da mi odemo negdje neke pripreme, da se malo to nekako pogura, jer riječ je o nekim vremenima koja još nisu se dešavala u Srbiji, se nisu dešavala. Srbija ima olimpijske zlatne medaliste u tom sportu. Ova vremena nisu imali u njenom uzrastu, u njenoj kategoriji, tako da govorimo o ozbiljnom sportisti, ne o perspektivnom sportisti. Da, ona je sigurno ozbiljan sportista i perspektivan sportista, ali možda je grijeh sprečavati velike talente ako se nema uslova da ostanu ovdje. Srbija ima sve uslove. Srbija ima sve uslove, ne treba sad da ne ispane da ja govorim nešto sebično. Ali samo da kažem da mi želimo da stvorimo uslove da mi možemo da odvedemo nekoga na olimpijadu, što je bilo postavljeno pitanje. Da. To Srbija, oni idu redom, oni su sada oborili, ja ne znam sad tačno koliko sportista ide na olimpijadu u Pariz ove godine, ali dosta ih je oborilo normu. Učestvovaće, oni nisu samo u evropskom vrhu, oni su u svjetskom vrhu. Oni su u Rio de Janeiro uzeli 11 medalja na olimpijadi, što je najviše što su jedni sportisti iz Srbije uzeli. Tako da govorimo o državi koja ima sve uslove i dava stvarno svojim veslačima, kajakašima, sve. A ja govorim o uslovima, ako Bog da, da se to dešava i kod nas. Ja se nadam se taj trenutak što prije doći, imamo sve uslove, da je malo više podrške, činim se ne bi bilo zgorega. Pa nadamo se, mi podršku imamo, podršku grada. Grad ne može da finansira vrhunski sport. Mislim, na ovome nivou da se odlučujemo da li da idemo na olimpijadu. Da, da. Na tom nivou teško da jedan grad manji može to da finansira. Očekujemo podršku Republike, prije svega i podršku države, jer ipak predstavljamo i državu. Ta podrška izostaje, što bi rekli, maksimalno izostaje. Znači, uopšte nemamo podršku, tako da sve se bazira na to da ćemo ipak morati da se priključujemo sa reprezentacijama Srbije, naravno, bratske zemlje, da nam oni finansiraju odlazak, ali po njihovom zastavom. Vule, hvala na ovom zaista lijepom i iscrpnom razgovoru. Ja vam želim da, kako nam kažu ribolovci, bistro. Bistro. A vama želim da se ovaj splavi dalje dobro ljulja, što znači da ima dosta takmičara, a isto tako želim da Trebišnica nekako otvori svoje njedra i da i dalje radite onako dobro kao i do sada. Hvala, nama možete slobodno da kažete bonaca. Bonaca, znači, mirno more. Mirno more, mirno more. Mirna voda, mirno more, slobodno, to je nama važnije. Hvala vama na gostovanju. Vule Bantović je rekao otprilike da je Marija djevojka koja je obećava, ali da čujemo i nju. Evo sa nama jedne djevojke koju smo dugo čekali i konačno dočekali u emisiji Herceg Sport, Marija Kurtović. Marija, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan. Hvala. Šta je za tebe? Šta je za tebe Trebišnica? Pa jako volim Trebišnicu. Skoro svaki dan se i kupam i veslam. Je li to izvor života? Jeste. Dobro, imala si dobrih rezultata i svi kažu da si olimpijska nada. Hajde da nas podsjetiš šta si sve do sada osvajala, koje medalje, gdje si sve putovala, kuda si se takmičila i koje ti je najdraže prvo mjesto. Pa bila sam zadnje dvije godine na državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine. To sam u oba puta postala prvak Bosne i Hercegovine i u svojoj starijoj kategoriji od nasjedu i dvosjedu. Prošle godine sam bila na državnom prvenstvu Srbije i tu sam u mini kajaku u svojoj kategoriji bila prva. A gdje se putuješ na takmičenje? Čuo sam da si u Srbiji isto aktivno bila. Da, bila sam i ove godine u Srbiji, ostvarila sam odlične rezultate. Osvojila sam dva zlata u jednosjedu i dva zlata u dvosjedu. A reci mi, koje si godište? 2011. 2011. Pa ti imaš znači 13 godina, ili tako? Da. Odlično. E sada malo šaljivih pitanja. Si spremna za šaljiva pitanja? Da.
E, šta se desi? Da li cijelno dogodilo da se prevrnula u Rijeku iz čamca? Da, dosta puta mi se dešavalo. Ali sad sam stabilna pa mi se ne dešava to više. To je ono kad se potpuno prevrneš u vodi, je li tako? Da. Pa šta onda, kako ti izvučeš? To je meni uvijek kopalo. Pa onda okreneš čamac i staviš veslu u čamac i plivaš na obalu. I onda ga isprazniš i samo nastaviš. A sami se spremate za veslanje, sami se pripremate, niko nema tu da vam pomogne, je li? Pa trener nam pomaže, ali kad smo veći mi sami. Koje su tvoje omiljene daljine? Gdje si najbolja? Pa veslam na 200, 500 i 1000 metara. 200, 500 i 1000. Koja je tvoja omiljena disciplina? K1 500 metara. To je znači neka srednja pruga, jel? Da. A koliko je, molim te, koliko je duga ova rijeka gdje vi veslate? Pa od ovog mosta tu do jaza je 500 metara. A idete od jaza do mosta ili idete i dalje? Idemo i dalje. Znači 500 metara tu i dokle veslate tamo? Pa veslamo tamo do olimpijskog bazena. A znači ne idete na drugi jaz, jel? Da. Aha, je li hladna Trebišnica ovo doba godine? Pa jeste. Dobro, a čuo sam da si uspješan u plivanju? Da. Koji ti je onaj draži sport? Kajak. Je li? Da. Nisam znao za to. A ovdje se takmičiš jednom i drugom sportu protiv protivnika, nije izmišljeni protivnik, je li tako? Da. Vidiš ko je brži od tebe, je li tako? Da. A dobro, kada plivaš, koji je naporniji sport za tebe? Pa plivanje je naporniji dosta. Jel? Ali kajak je baš naporan sport. Da li dobar rezultat u kajaku zavisi od toga koliko ti je dobar čamac, koliko je kvalitetno veslo? Pa to baš može malo da zavisi, ali obično nije to presno. Jel cika dogodila veslo ispadne u vodu? Pa nije. Nije, jel? A šta bi uradila u tom trenutku kad bi to dogodilo? Pa možda bi se prevrnula, ali vjerovatno ne bi, sam bi uzela veslo i nastavila. Imaš li želju da se takmičiš na olimpijadi? Imaš li želju da, da ideš na ka velikim takmičenjima? Pa sanjaš li o tome? Pa ne, ali idem prema tome. Dobro, to je san svih sportista. Ima odavde iz Trebinja maka koji su nekako svi vezani djevojaka za vodene sporte. Imamo Radoja Đerića, imamo Ivanu Ninković koje su kao otprilike spojile ono što ti voliš, veslanje i plivanje pa su bili na olimpijskim igrama. A gdje bi na olimpijskim igrama, na olimpijskih jednog dana kad odeš, ja se nadam da hoćeš, da li bi više voljela u plivanju ili u veslanju? Pa u kajaku. U kajaku. E koja je razlika između kajaka i veslanja? Hajde nam to objasni. Pa veslanje je unazad, se ide, a ovdje je veslamo unaprijed. Aha, da, da, da. Dobro, ti onda znači u veslanju ne vidiš koliko ideš, jel? Da. Dobro. Pa hvala ti na razgovoru, hvala ti što smo konačno napravili ovaj razgovor, želim ti puno uspjeha. Hvala vama na pozivu. Jesi odličan đak, samo to nismo vidjeli. Jesam. I odličan đak, i odličan kajakaš, i odličan plivač i bavi se još nekim sportom možda? Ne. Hvala ti još jednom. I za kraj da ponovimo. Izgleda da je Trebinjcima suđeno da olimpijci budu upravo vodeni sportisti. Nekad Radoje Đerić, nekad Ivana Ninković, a očekujemo vrlo skoro i nadamo se da će na olimpijske igre otputovati i Marija Kurtović. I ne samo Marija, već mnogi drugi.